Moram vam priznat da kad sam čitao ovo evanđelje, onda jedna misao koja mi je došla jest zahvalnost. I zapravo ne misao, nego ta zahvalnost koja se rodila u srcu mome. Zahvalnost što mogu živjeti u crkvi i djelovati u crkvi i živjeti crkvu koju je sam Bog htio i sam Bog je odlučio da će posložiti takvu crkvu. Ne mislim na zgradu, ne mislim na objekat, nego mislim na zajednicu, nas, braću i sestre. Dragi moji, kad bismo pogledali svetog Petra i Pavla, prije i poslije uskrsnuća, Petar, kad bismo čitali njegov životopis na temelju svetopisamskih tekstova, onda bismo vidjeli koliko puta prevario sam sebe i Isusa, koliko puta je pogriješio, koliko puta Isus ga je morao pozivati, koliko puta je brinuo više za svoje nego za Gospodnje, iako je Bogu sve Isusu Kristu obećavao. Ali na kraju od toga svega nije ništa ispalo, pobjegao kad su Isusa uhvatili i osudili. Pavao misli da sve dobro čini, ali zapravo nije dobro ništa činio. On je slušao Božji glas, ali nekako ga je shvaćao na svoj vlastiti način. I vrlo zanimljivo, Petar na grčkom i na hebrejskom znači stijena. To je nešto tvrdo, nešto što zapravo i odražava na kraju krajeva Petrovu narav. A Paulus, Pavao, znači malen, ponizan. Kad bismo njih dvojicu sastavili ujedno, onda bismo dobili jednu predivnu sliku i jake poniznosti. I to, braćo i sestre, danas sebi i vama želim, jaku poniznost. Tada kada je najteže, tada kad smo najslabiji, tada kada osjećamo da sve se ruši oko nas, jaka poniznost. Današnja čitanja koje smo malo prije čuli pokazuju na neku stalnu trku, na neki dinamizam koji se događa. Petar, već nakon Isusova uskrsnuća, postao je sasvim drugi čovjek, pa tako i Pavao, nakon svoga, ajmo tako reći, obraćenja na putu u Damask. I kad čitam ovo izvješće, onda vidimo da se tu događa jedan dinamizam. Neko trči, neko se podiže, anđeo silazi, udara Petra u rebra. To nas sve podsjeća na jedan dinamizam. Zašto o tome govorim? Zato što između Petra i Pavla, iako piše u molitvi da oni su se ljubili, što je istina, zapravo između njih dvojice stalno je bila neka svađa. I to ne svađa radi svog osobnog karaktera, ali radi Gospodina. To je taj žar koji se izljevao i preljevao na druge. Njih dvojica, iako su se poštovali, opet imali su kontradiktorna stajališta. Zašto o tome govorim? Zato što, brate i sestro, moguće da i ti u svom životu imaš takvog Petra ili takvog Pavla, koji možda je tvrd ko stijena, ne može ga nikako razlupati. Ili Pavla koji misli da dobro čini, a zapravo sve interpretira na svoj način i nikako ne možeš s njim na zelenu granu. Neka ova današnja čitanja tebe podsjete da ako dozvoliš i osjetiš kako te anđeo udara u bok, u rebra, da te time potiče da kreneš, da se podigneš i da ispraviš svoj možda zategnut odnos s drugima. Trebamo danas pogledati baš osobine njih dvojice, Petra i Pavla, kako bismo mogli mi napredovati u međuljudskim osobinama. Puno toga će se promijeniti dok smo s Isusom, dok gledamo u njega, dok slušamo njegove riječi, dok primamo njegovo tijelo, postajemo drugi. I mislim da sveti Petar i Pavao mogu biti također zagovornici i naši zaštitnici u našem prijateljstvu. Svatko od nas treba bi zazivati njihovu prisutnost. Ne zato što su prvaci, i zato naravno,
ali zato što su bili prijatelji. Jer njih je povezivala ljubav Kristova, žar za Kristom. Iako su bili kontradiktorni, svađali su se, ajmo tako to nazvati ljudskim jezikom, ipak ljubili se u Gospodinu. Brato i sestro, neka ova današnja svetkovina bude za tebe poticaj. I prinesi sada Bogu tu osobu s kojom ti je najteže. Prinesi, moguće da je to tvoj suprug, supruga, dijete, susjed, kuma. Ne znam, ti to znaš bolje. Prinesi i danas po zagovoru svetih Petra i Pavla moli za oporavak, ajmo tako nazvati, tog odnosa, prijateljevanja između tebe i te druge osobe. Amen.